Sarajevski Sparsi su opravdali ulogu favorita u ovom susretu i slavili su visoku pobjedu, dok ekipi iz Srebrenika nisu pomogla ni 4 nova pojačanja koja su prije nekoliko dana stigla u ovaj klub. Nakon prve četvrtine bilo je očito da Sparsi neće dozvoliti bilo kakvu vrstu iznenađenja, te je ova dionica utakmice okončana vodstvom gostiju od 28-15. Blaži otpor su pružili košarkaši Gradine u drugoj četvrtini, ali su ih česti zicari u potpunosti udaljili od cilja i pobjede. U trećem periodu utakmice, koji je okončan sa 25-7 za Sparse, već se znalo da će gosti iz Sarajeva odnijeti pobjedu. Košarkaši Gradine su pokušali iskoristiti opuštanje gostiju i česte rotacije, te su posljednju četvrtinu okončali u svoju korist 18-10. Katastrofalan debi u ovom susretu imao je dojučerašnji košarkaš Tuzlanske Slobode Almir Hasandić, danas igrač Sparsa, koji je za 19 minuta provedenih na parketu šutirao 9 puta i niti jednom nije poentirao. Povratnik u ekipu Kenan Bajramović utakmicu je okončao sa 6 postignutih poena. U redovima gostiju istakao se Ibrahim Durmo sa 18 poena, dok su Nemanja Protić i Kenan Kamenjaš ubacili 12. U ekipe Gradine Dejan Bijelić je također postigao 12 poena. U narednom kolu Sparsi dočekuju Zrinjski, a ekipa Gradine iz Srebrenika Bosnu.